أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Neki ljudi pitaju zašto je Ahmadija džemat osnivan. Da li nije bio dovoljno? Muslimani su bili podijeljeni među raznim pravacima, raznim sektama i sada Ahmadija džemat donio još jedna podjela. A stvari o tome, ovo shvatanje je pogrešno, zato što Ahmadija džemat nije donijela neka nova podjela među muslimanima, nego Ahmadija džemat je došao da bi ujedinio svi muslimana. Naš voljeni poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on najavio i rekao jednom islam će širiti, islam će dobiti pobjeda. Jednom on rekao Khairul Kuruni Karni sumallazina yalunahum sumallazina yalunahum, moja stoljeća je najbolje stoljeća za islam, poslije druga stoljeća i treća stoljeća, i poslije će širiti laž, i poslije će širiti mrak, i poslije ovi muslimani, oni će biti muslimani samo po imenom. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, oni takvi muslimani ne pripadaju mene i ja ne pripadam njih. I tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem odvojio sebe od njih. Isto u jednom hadisu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jati el nas zamanun la yabqa min al islam illa ismuhu wa la yabqa min al quran illa rasmuhu masajiduhum amiratun wa hiya kharabu min al huda ulama'uhum sharru man tahta adim as-sama min indihim takhrajul fitanu wa fihim taud. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, žalosno, doće takav doba, takva vrijeme kada muslimani će biti samo po imenom. Neće biti muslimani više nego samo po imenom. I Kur'an će ostati samo kao lijep rukopis. I džamija će biti lijepe, ali bez uputstva, bez hadajet. I razlog je o tome, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje kaže, njihove ulema, njihove vođe, hođe, oni će biti najgorije stvorenja ispod nebu. Zato dalje poslanik kaže, min indahum takhrujul fitanu wa fihim taud. Smutnije će početi od njih i prema njima će vratiti. To znači nema spas od ulema, nema spas od hođe, zato što oni će biti uzrok za ovi probleme što muslimani oni će imati za taj period. Za taj period časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, to će biti mračna doba za islam. I ako kao muslimani, ako mi vjerujemo da ovo je konačna slika za islam i nema neka pojava, ne dolazi neki čovjek koji spasi muslimana, koji spasi islam, nema neka reforma među muslimanima, i ako bude taj konačan ovo njihova sudbina, onda to je žalosna sudbina. Onda ne možemo da imamo ponos za islam. Ako oni su podijeljeni, ako oni ratuju međusobnom, ako oni ubijaju međusobnom i ako oni mrzi međusobnom, onda kako možemo da kažemo da ovo je najbolji ummet? Na druge strane, časni Kur'an kaže, vi ste najbolji ummet. Kuntum khera ummatin ukhrijat linnas.
vi ste najbolji ummat, najbolji narod koji su izvedeni za dobrobit čovječanstvo. Ovo kaže Kur'an. I ako muslimani svađaju međusobnom, onda kako može da oni služi čovječanstvu ako oni ne može da služi međusobnom? To se pokazuje da ovo nešto nije u redu kod muslimana. I na druge strane, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ima rješenja. On rekao, kada bude ovo stanje, tada Allah će poslati običani Mesija među muslimanima i tada će Allah poslati Imam Mahdi koja će vrati vjera nazad i vjera koja bi bila podignuta prema nebu. To znači kao nestao. Kada mi kažemo nešto je otišlo prema nebu dalje, mi ne možemo da uhvatimo, to znači nešto nestao, ne možemo da uhvatimo sami. I ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, on će vratiti natrag vjera. I svi muslimani, oni čekaju za dolazak Imam Mahdi. Ahmadija džemat, mi vjerujemo, Allah već ispunio ovo obećanje. Obećanje što je Allah imao sa časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah poslao Imam Mahdi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi salam, i on je taj vođa koja sada otklonio sve nečistoće od islama. Na primjer, na ovo doba ima muslimani koji mrzi kršćanima, ima muslimani koji misli ovo je savab ako ubimo neki nemusliman, ali ovo vjerovanje je protiv učenja islama. Islam i časni Kur'an uopšte nema takve učenje da musliman mrzi nekoga zbog razlika od vjerovanja. Nema nigdje, ali žalosno postoji takvi muslimani i čak nije samo prema nemuslimanima, među muslimanima koliko imaju mržnja. Vi vidite kakvo je sada stanje Saudi Arabija protiv Iran, Iran protiv Saudi Arabija, neće da ovo reši svoje probleme zajedno, da sjedi negdje da bi rešili probleme. I to se pokazuje da Islam je završena religija, ali muslimani nisu završeni. Muslimani sada su napustili taj Islam koja se nalazi u časnom Kur'anu. Oni su napustili taj Islam koja je pokazao i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ovo islamsko društvo je poput jedna tijela. Ako jedan dio tijela razboli, onda cijela tijela osjeti taj bolovi i nemir. I kako sada muslimani ne osjeti ništa, ne osjeti bolova, ne osjeti patnje od drugih muslimana. Koliko muslimani su bili ubijani zadnjih par godina u Siriji, koliko muslimani su bili ubijani u Irak i koliko muslimani su ubijani u Jemen. Ni su ubili muslimani. I to se pokazuje da oni su muslimani po imenu. Za takvi ljudi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, oni ne pripadaju mene i ja ne pripadam oni. I zato Ahmadija džemat ponudi taj islam što je sada nestao od svijeta. Ahmadija džemat ponudi islam koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio na ovom svijetu. Taj islam nije širio mržnja, taj islam širio mir i taj islam širio da mi treba čak da živimo kao jedna porodica, kao jedna porodica, čak ako u naš društvo živi nemuslimanima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je iselio iz Mekka do Medina, odmah on tamo napravio jedan ugovor među stanovnicima
tamo su bili Jevrije, tamo su bili ovi nemuslimani, kršćani ili muslimani svi. I on počeo da živi mirom sa ostalim građanima. A nije pravio neki nemir, ali samo ovi, druga strana, oni su pravili nekoliko puta. Ali od časni poslanik, on nikad prekršio ovo što je on obećao. I zato na ovo doba Ahmadija džemat kaže Allah poslao Imam Mahdi i običani Mesija, ne dolazi niko sa nebu. Zato što Isa a.s. nije otišao na nebu, on umro prirodnom smrću. Kako je potvrdi Božje knjiga, časni Kur'an nekoliko puta. I ovo poslanik s.a.v. kada je rekao Isa će doći, on rekao kao metaforički način, on rekao to će doći među vas, on će biti jedan od vas. Imamukum minkum, vaš imam između vas. Nemoj da tražite neki stranac, ne možete da tražite da neko pojavi se nebu, zato on nije otišao na nebu. A tu je ta razlika među Ahmadija islam i među drugim muslimanima. A šta se tiče vjerovanje, mi imamo isti vjerovanje la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, 5-dnevni namaz, mjesec Ramazan, zakat, hađ, bajram, časni Kur'an, nema nikakva razlika. Šta se tiče izvor islama, razlika dođe u tome za objašnjenje za časni Kur'an. Zato mi kažemo Kur'an ne uputi da mi mrzimo nekoga zbog razlika od vjerovanja. I zato naš moto je ljubav svakome, mržnja nikome. I ovo je bit islama. Islam i poruka islama i poslanik islama su došli za cijeli svijet. Da li oni prihvati ili ne prihvati, ali časni poslanik s.a.v. on je poslanik za cijeli svijet. I kako može da jedan istinski sledbenik Muhammad s.a.v. on mrzi drugi ljudi kome on treba da prenosi poruka islama. Ako neko ne prihvati, on nije odgovoran nama, on će biti odgovoran kod Allah. Zato što vjera je privatna stvar među rob i među Boga. Ako neko je vjernik ili nevjernik, on je odgovoran kod Allah, nije odgovoran ovdje. I zato nema učenja islama da islam uči da mi mrzimo nekoga zbog razlika u vjerovanju. I Ahmadija džemat je taj sada jedna zajednica koja širi mir. I ovo poruka je od Allaha i ovo poruka već stigao do 209 država gdje su već ljudi su prihvatili, negdje još je mala skupina, negdje imamo velika zajednica, ali sa Božje pomoć ovo poruka svaki dan se širi i ljudi prihvati i oni prihvati faktički imam od Boga. A šta se tiče njegova dijela, on nije donio novi zakon, on nije promenio nešto u islam, nije promenio nešto od šerijat, nego on došao samo da ispuni ovi preskazanje što je časni poslanik s.a.v. nama dao. I ovo je vrijeme, na jedan način je dobro vrijeme, ovo vrijeme je kao radost za svih muslimana, zato što Allah prihvatio molitva od istinskih vjernike, Allah poslao imam za koga svi muslimani čekaju, ali oni neki čekaju da on će doći sa nekim slavom, kao da on će ubiti sve nevjernika i u svijetu će ostati samo muslimani ili samo vjernik. I ovi su takvi vjerovanje, su protiv Božje postupak, protiv Božje sunnet, zato što časni Kur'an kaže la ikraha fid din, nema prisile u vjera. I kako može da jedan čovjek, jedan imam, jedan reformator dolazi od Boga i da radi nešto protiv Božje zakon. Ovo je Božje zakon, časni Kur'an. I kako je Božji zakon kaže
manša fal jomin va manša fal jakfur, ko hoće neka prihvati, ko hoće neka odbija. Onda kako može da taj imam dođe i radi protiv časni Kur'an? Imam Mahdi, on došao na isti način poslanici. Poslanik dolazi od Boga, on nazove svoj narod za žrtvovanje, on zove svoje ljudi da oni žrtvovaju radi Boga, da prođu kroz teškoćama, daju svoj život, daju svoj metak, žrtvovaju svoje vrijeme, život i metak radi Boga i tek tada Allah podari pobjeda. Nema pobjeda Islama bez žrtvovanja. Nema pobjeda Islama za neki drugi način, osim taj način za koji način su došli ostali poslanici i na koji način su prošli svi poslanici. Časni Kur'an je pun sa takvim događajima. Časni Kur'an redovno priča kada je došao Nuh a.s. šta je dešavao. Ljudi su odbili i onda na kraju su služili Božje kazna. Oni su otopili i Allah spasio Hazret Nuh a.s. Onda došao Hazret Ibrahim a.s. Njega isto su odbili, nisu prihvatili. Čak su htjeli da njega ubijaju i bacili su njega u vatr. Ali sa Božje pomoć Allah njega spasio. I ista je priča za Hazret Lut a.s., za Hazret Šuaib a.s., za Hazret Isa a.s., za časni poslanik Islama sallallahu alaihi sallam. On isto prošao kroz teškoćama. I zato reformator kada dolazi, on ne dolazi za neki drugi način, nego na isti način kako su došli svi poslanici. I ovo poruka je, ovo džemat isto prođe kroz teškoćama. Ima još nekoliko država poput Pakistan, Indonezija, gdje i neki arapske države gdje mi nemamo opšte sloboda. Mi nemamo pravo da širimo svoje vjerovanje. Mi nemamo pravo da ponašamo kao muslimanima. Ali isti problem časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao. Isti problem ovi muslimani su imali koji su bili u početak Islama. Ali kasnije dolazi doba pobjeda. Kasnije dolazi doba kada Allah otkloni ovi teškoće. I onda muslimani su dobili pobjeda. I mi se nadamo da većina dio svijet oni će prihvatiti ovo poruka, zato što ovo je sada sudbina, ovo je sada Božji plan, da li prije ili poslije. Kod Boga ne vrijedi toliko pravi ovo razlika za vrijeme. Stoljeća, 2 stoljeće, nema neka velika vrijeme. Zato što Allah kaže, ovi nevjernici, oni misli da ovo je sada što je poslanik priča, da Islam će navladati u svijetu, ovo je daleka priča. Allah kaže, van rahu kriba. Oni misli ovo će biti nekad daleko, ali mi to gledamo kao blizu. I to se pokazuje da je taj vrijeme nije daleko i Ahmadija džemat ima cilj da širi Islam, širi poruka Muhammad sallallahu alaihi sallam i Ahmadija džemat je 100% čvrst u tome da Islam će sada pobjediti kroz Ahmadijat. Nema neki drugi način. I ovo pobjeda neće biti kroz ratova. Ovo pobjeda će biti sa ljubav. Ovo pobjeda će biti kroz argumentima, kroz širenje Islama. I dođe vrijeme kada većina dio svijet, oni će prihvatiti ovo poruka. Ali kao sam rekao, to Bog zna. Običani Mesija alejhi selam rekao, neće prođe 3 stoljeće od njegov dolazak da ljudi, većina ljudi u svijeta, oni će prihvatiti ovo poruka, ali oni su sretni koji prihvati prije pobjede.
Zato što kada bude pobjeda, onda svi ljudi oni prihvati. I tada vjerovanje ne vrijedi kod Boga. Zato što onda svi ljudi prihvati i onda slijepo ostali isto kažu to je ovo nešto je dobro. Većina ljudi prihvatili, onda neka mi prihvatimo. Ali mudri ljudi oni prihvati prije toga. Na primjer, Hazrat Khatija radijallahu ta'ala anha prihvatila časni poslanik čim ona je saznala. Hazrat Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu on prihvatio časni poslanik u početak. Hazrat Ali radijallahu ta'ala anhu koji je bio dijete, on prihvatio u početak. I čak oni su prošli kroz teškoće, kroz probleme, neki su sledbenici, oni su bili ubijani. Ali oni su bili čvrsto u svoje vjerovanje. I poslije Allah podario pobjeda. I zato ovo je taj stvar što treba da vama bude jasnije, da Ahmadija džemat je sada budućnost Islama. Ako nema Ahmadijet, onda nema budućnost Islama, zato što to je sada Božji plan. I Ahmadijet je istinski Islam. I zato vi treba da razmislite o tome, da uzimate pozitivno, neka pročitate naše knjige i da vidite šta mi ponudimo vama. Obično, kada bude neki svjetski stvari, čim vidite nešto je lijepo, nešto bolje, vi odmah uzimate. I zašto onda nećete prihvatiti ovo poruka što ponudi bolji od vas? Neka Allah vas uputi da prihvatite ovo poruka. Inša Allah pričat ćemo sljedeći put nešto drugo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.